Bio si naslednik apostola, prestolom i zajedničar duhom. Bogo nadahnuto delo si našao, u viđenju duhovnog uzrastanja. Zbog toga si uzdizao reči istine i radi vere si do krvi postradao. Svešteno mučeniče Atinogene, moli Hrista Boga da spase duše naše. Sledio si vladičine reči i kao pastir dobri položio si dušu tvoju za oce Hristove. Svešteno mučeniče Atinogene, zato te hvalimo sa 10 učenika tvojih, koji sa tobom postradaše, strahom Božijim i tvojim učenjem vođeni. Njemu ugodivši vladika vas venča živonačalnom desnicom, molite ga za to, za sve nas.